Dobro večer u dnevniku radio televizije Novi Pazar. Ja sam Zoran Maksimović. Ovo je pregled najvažnijih vesti i događaja dana u dnevniku radio televizije Novi Pazar. Gradonačelnik Novog Pazara Nikad Biševac i predsednici opština Sjenica i Tutin Hazmo Mujović i Kenan Hot sa privrednicima iz ovog kraja učestvuju na velikom ruskom investicionom forumu u Sočiju. Vlada Srbije donela odluku da se produži školski raspust za još nedelju dana zbog aktuelne situacije sa gripom. Takvu odluku donelo i Novopazarsko gradsko veće. Žustra polemika u Prijepoljskom parlamentu. Na dnevnom redu nedavno hapšenje odgovornih u Centru za socijalni rad. Odbojkaši Novog Pazara gostuju Partizanu koji je dobio obe dosadašnje utakmice u play-outu. Sutra do 5 stepeni oblačno sa snegom. Smanjim račun za struju bar za pola. Zakačim se malo na jednu komšiju, malo na drugog, niko ništa ne oseti. Ne razumem. Krađom električne energije kradete od svih nas. Pa šta sam uradio? Samo 3 godine se kačim. Krađa struje je krivično delo. Nelegalno priključenje na elektroenergetsku mrežu je opasno po život. Zato razmisli još jednom. Krađa struje može skupo da te košta. U renoviranom salonu, na starom mestu, sa novim proizvodnim asortimanom, nameštaj Tahirović učinit će vaš dom posebnim. Nameštaj za više generacija. Nameštaj Tahirović. Detalje o najavljenim, ali i ostalim vestima dana u nastavku dnevnika. Delegacija koju predvodi gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac, predsjednici opština Sjenica i Tutin Hazbo Mujović i Kenan Hot, te privrednici iz Novog Pazara prisustvovali su otvaranju velikog ruskog investicionog foruma koji se održava 14. i 15. februara u Olimpijskom gradu Sočiju. Ovom događaju prisustvovali su i predsjednik Rusije Vladimir Putin, predsjednik Republike Turske Recep Tayyip Erdoğan, te predsjednik Rusije Dimitri Medvedev. Delegacija iz Sandžaka jedna je od 63 strane delegacije na ovom forumu sa više od 6.000 učesnika. Organizator putovanja je kompanija ALK koja je visoko pozicionirana u Rusiji. Vlada Srbije donela je odluku da se produži školski raspust za još nedelju dana zbog aktuelne situacije sa gripom, prenose beogradski mediji pozivajući se na izvore u vladi. Ministarstvo zdravlja je ranije dalo preporuku Ministarstvu prosvete da se raspust produži za još nedelju dana. U skladu sa aktuelnom epidemiološkom situacijom sa gripom, sa rastućim trendom nivoa kliničke aktivnosti oboljenja sličnih gripu, a imajući u vidu da se nalazimo na vrhuncu epidemijskog perioda u ovoj sezoni, kao i to da se uzrastu do 15 godina prijavljuju najveće stope obolevanja od oboljenja sličnih gripu, preventivna mera produžetka raspusta značajno će uticati na smanjenje obolevanja od gripa u našoj zemlji, navodi se u preporuci Ministarstva zdravlja. U Srbiji je do sada od simptoma sličnih gripa obolelo više od 104.000 pacijenata, a umrlo je 29 pacijenata, čija se smrt može dovesti u vezu sa gripom, podaci su Instituta za javno zdravlje Batut. Osnovne i srednje škole na teritoriji grada Novog Pazara neće raditi sledeće nedelje. Odlučilo je Novopazarsko gradsko veće. Prvi radni dan za učenike i nastavnike je 25. februar. Odluka je doneta na inicijativu članice gradskog veća Ulfete Demčović, a po preporuci Saveta za zdravlje i Saveta za javno zdravlje sa ciljem da se spreči broj obolelih od gripa, prvenstveno u preškolskom i školskom uzrastu. Po proceni epidemiologa, u narednih mesec dana može se očekivati dalji rast broja obolelih na području cijele zemlje, a posebno su izražavali bojazan zbog povratka dece u kolektiv, odnosno završetka raspusta. Evo šta je o ovoj odluci rekao član gradskog veća Fevzija Murić. Na posljednjem sastanku jutro, znači uz to praćenje
svi ovi 7 dana. Jutro su konstatovali, obzirom da sutra predstoji praznik, da nam predstoji vikend i posebno da je u ponedeljak po redovnom roku ovaj početak školske godine nakon završenog raspusta. Njihova preporuka je bila da bi održali ovako pozitivno i dobro stanje u gradu Novom Pazaru, jeste da i sledeća sedmica bude neradna za osnovne i srednje škole, jer je to praktično i razlog što nije došlo do epidemije, dobar razlog što nije došlo do epidemije, tako da je gradsko veće razmotrilo sve njihove argumente i sve ono što su u toku ove nedelje slali kao podatke, i mi smo prihvatili njihovu preporuku da se i sledeća sedmica ne radi u osnovnim i srednjim školama, odnosno da prvi radni dan za osnovne i srednje škole bude 25. februar. Za primjenu principa dobre uprave na lokalnom nivou tokom protekle godine Novi Pazar dobio je prvu nagradu u oblasti efikasnosti i odgovornosti. Prema rečima načelnika Gradske uprave za izvorne i poverene poslove Almira Lekovića, uvođenje elektronske pisarnice je početni korak u razvijanju kvalitetnih usluga prema građanima, ali i način za stvaranje povoljnog poslovnog ambijenta za potencijalne investitore. Ovako priznanje je znak da su Ministarstvo za državnu upravu i lokalnu samoupravu i Stalna konferencija gradova i opština prepoznali Novi Pazar kao najbolji primer dobre prakse u Srbiji. Moram da priznam da izuzetno laska činjenica da su tom nagradom priznali naš trud i želju da sve te servise koje inače pružamo građanima olakšamo na što je moguće jednostavniji način i putem interneta, to jest elektronske pisarnice. Elektronska pisarnica obuhvata i sednice elektronskih skupština, što osim kvalitetnijih usluga prema građanima, obezbeđuje transparentniji rad lokalne samouprave, ali i, kako naglašava Leković, stvaranje boljeg poslovnog ambijenta za potencijalne investitore. Jedan od najvažnijih ciljeva koji ćemo da ostvarimo uvođenjem elektronske pisarnice u rad gradske uprave jeste stvaranje dobrog poslovnog ambijenta za koje će da omogući lakše investiranje i brže investiranje u privredu u Novom Pazaru. Leković kaže da je ovo veliki, ali tek prvi korak ka modernizaciji lokalne samouprave. Dalji koraci u suštini predstavljaju dalje evolviranje, da tako kažem, softvera ili razvijanje softvera do tih granica da će se potpisivati elektronskim potpisom. To prevedeno na neki jednostavniji jezik znači da građani neće imati potrebe ni da dolaze u prostorije gradske uprave, niti da čekaju poštara da im uruči akt gradske uprave. Taj isti akt će im u roku nekoliko sekundi biti dostavljen na e-mail adresu. Da bi se takav jedan servis pustio u funkcionisanje, neophodno je da centralni organi vlasti, to jest Vlada Republike Srbije, svoja akta pripodobi tom nekom stadijumu do kojeg smo mi stigli. Dočekali smo i taj dan da smo za nekoliko koraka ispred ministarstva i Vlade Republike Srbije u uvođenju nekih novina koje će olakšati ostvarivanje prava građana u Novom Pazaru. A dok se za uvođenje elektronskog potpisa čeka prilagođavanje zakonskih i podzakonskih akata, Leković najavljuje uvođenje SMS servisa, putem kojeg će građani u najkraćem roku biti obavešteni o statusu njihovog zahteva. Nedavno hapšenje odgovornih u Centru za socijalni rad bio je povod da predsjednica Skupštine opštine Prijepolje Stana Marković na zahtev 1/3 odbornika sazove sednicu lokalnog parlamenta. Višečasovnu raspravu obeležila je žustra polemika na relaciji vlast-opozicija. Produkt takvog dijaloga bio je udaljavanje sa sednice zbog verbalnog sukoba člana opštinskog veća Milana Gačevića i odbornika opozicije iz Udina Šantića. Sram te bilo, bre, ovo su jedan! Sram te bilo! Gospodine Gačević! Sram te bilo! Ti mene prijatelj! Gospodine Gačeviću, sedite na mesto! Ova scena samo je bila slika i prilika opšteg stanja u kojem se Prijepolje nalazi tokom minulih godinu dana. Manje više to je donekle u svom obraćanju sa govornice posle incidenta potvrdio i predsednik Dragoljub Zindović, koji je između ostalo kazao da svi skupa treba da budu kažnjeni jer brukaju celu opštinu. Svi treba zajedno da budemo kažnjeni. Mi brukamo opštinu Prijepolje. Mi svojim ponašanjem brukamo
Skupštinu ošte. Mi generaciju vruka. Uvrzlo se jedno loše ponašanje. Zbog svega što se desilo, predsjednici Skupštine Stani Marković nije preostalo ništa drugo već da udalji oba aktera sukoba. Poslovnik se mora primjenjivati na sve učesnike u skupštinskom radu, tako je danas zbog pretnji, zbog uvreda došlo do isključenja sa Skupštine jednog odbornika opozicije i jednog člana opštinskog veća. Izudin Šantić kaže da već 3 godine odbornici trpe uvrede na svakom zasedanju od Milana Gačevića, te da je morao da reaguje kako bi zaštitio sebe i svoje kolege. On navodi da je ovo prvi put u istoriji Prijepoljskog parlamenta da je jedan vijećnik zbog neprimerenog ponašanja udaljen sa skupštinskog zasedanja. 3 godine kako funkcioniše ovaj lokalni parlament, odbornici SDP su izloženi njegovim vređanjima, njegovim podcenjivanjem. Nikada se ne desi da jedan od nas odbornika krene ka skupštinskoj govornici, bude za skupštinskom govornicom i vrati se, a da on ne uputi neku uvredu. I meni i mojim koleginicama, ja sam to trpio 3 godine. Više puta i više navrata upozoravao predsjednicu skupštine da preduzme mere. U senci sukoba prošla je i rasprava o novom statutu i odluka o izradi plana detaljne regulacije za mini hidrocentrale Lipovica i Vir i izmena i dopuna plana generalne regulacije Prijepolja i Brodareva. Taman kada su se smirile strasti, usledila je rasprava o hapšenju odgovornih iz Centra za socijalni rad. Član opštinskog veća Sabahudin Hajdarević za hapšenje okrivio je policiju i tužilaštvo, nazvavši ih paradržavnim organima. Svedok koji je saslušan juče ili prekjuče je rekao da ga je to prisiljavala policija da to potpiše. To su zapravo institucije paradržavnog tipa ili paradržavna je to odradila. Meni sve govori da je ovo samo jedan korak od ti paradržavne akcije. Da ne govorimo o ponašanju paradržavnog tužioca. Hajdarević je smatrao i da je odbornica Jasmina Rovčanin svojim uticajem na svedoke doprinela da istražni proces bude pokrenut. Sa druge strane, ona odgovara da su to neistine, te da je svedokinja na suđenje u Kraljevo vozio svojim autom lider stranke Pravde i pomirenja Samir Tandir. Nisam vam ja kriva što ste plaćali prozore 100.000 dinara, a prozori vrede 50.000 dinara. Ja vam nisam kriva zato što ste akt o proceni rizika platili 600.000 dinara, a taj akt ne vredi znači 100-120.000 dinara kada se uzmu 3 ponude. Najpovoljnija ponuda može da bude to. Jesam vam ja kriva za to? Dalje, što se paketića tiče, jesam vam ja nabavljala paketiće u selima po Priboju? Bre, našli ste u nekoj zabiti da kupite paketiće za decu, od dečijih usta ste odvojili, znači od svakog deteta po 2000 dinara, prikazali da koštaju 3000 dinara i sad vam je tu neko kriv. Pa i sami svedoci su izjavili da paketiće nisu vredili ni 1000 dinara. I šta hoćete više od mene? Sram vas bre bilo. Sa govornice se moglo čuti i da je dolazak na vlast ljudi Muamerazu Korlića Prijepolju doneo samo kriminal i korupciju. Rasimu Ljajiću, po onome šta je doprinio za Prijepolje, trebalo bi da se oda priznanje počasnog građana ove opštine. Za razliku od vašeg lidera kojome ste stavljali tepih crveni na ulazu, koji nije ni jednu olovku doneo ovdje u opštinu Prijepolje. Doneo je kriminal, ovaj o kome danas pričam. A što se tiče zamagljivanja ove situacije i ovog kriminala sa nekim pokušajem, spinovanjem ili prebacivanjem, ja vas pozivam po 100. put. Podnesite krivične prijave protiv učesnika prošle vlasti, konkretizujte kao što smo mi uradili, tako da to jednom rešimo. Inače, ovo je bilo najburnije skupštinsko zasedanje od kako parlament radi u ovom sastavu. Sjenica spada u red nerazvijenih opština u Srbiji. Privreda slika ove komune je loša, a nezaposlenih je preko 5.000. Socijalna pomoć je sve traženija, pa zaposleni u Centru za socijalni rad imaju pune ruke posla. Korisnika za socijalnu pomoć u opštini Sjenica sve je više, te otuda i teškoće. Muka je svakodnevna. Broj podnetih zahteva za socijalu se svakodnevno povećava, što znači da ima slučajeva sve više i više. Da ta ekonomska situacija na našim prostorima ovde na teritoriji opštine Sjenica je evidentna i da je svakim danom izraženija. A kad se tiče terena?
po terenu u ovom trenutku stanje, zato što ostaju staračka domaćinstva, uglavnom mladi ljudi napuštaju, beže, ti ljudi su vezani, neko ima pomalo penzice i tako dalje, ali gde ima mlade deca i mlade porodice, uglavnom se javljaju za socijalnu pomoć jer im je teško da prežive. Zaposleni u Centru za socijalni rad angažovani su i na poslove sa azilantima smešteni u prihvatnom centru. Mi smo od UHCR-a i od drugih organizacija koje su vezane za komesarijat i UHCR dobili projekte da imamo dva radnika u Centru za azil u Sjenici, to je staratelj i voditelj slučaja, lica koja svakodnevno rade sa tim ljudima, jer je tamo uglavnom su deca bez roditeljskog staranja, odnosno bez roditeljske pratnje. Tako da je neophodan rad staraoca svakodnevni sa njima zbog njihovih potreba koje oni imaju. Posebno ističem ljude koji ispred centra rade u Centru za azil. Naravno, to ne umanjuje značaj ljudi koji rade u samom centru, ljudi iz komesarijata i ljudi koji su angažovani sa teritorije opštine Sjenica da rade sa istima. Inače, prema podacima iz ove ustanove, korisnika socijalne pomoći ima 380 porodičnih, odnosno 1118 pojedinačnih. Porastao je i broj onih koji traže pomoć za ovaj period, od blizu dva meseca u 2019. godini je 3%. Međuopštinska unija poljoprivrednih udruženja u saradnji sa Poljoprivrednom savjetodavnom i stručnom službom i danas je nastavila sa planiranim aktivnostima. Poljoprivrednicima iz Lukara danas su na skupu predstavili koje prednosti im ova udruženja mogu pružiti i na koji način povoljno mogu nabaviti neophodnu opremu i mehanizaciju. Sastanku u Poljoprivrednom centru Lukare, koji čini pet udruženja, Mur, Lukare, Grubetiće, Kruševo i Kominje, prisustvovao je veliki broj poljoprivrednika zainteresovanih za nabavku potrebne opreme i mehanizacije koju koriste u radu. Pošto se Lukare razlikuje od ostalih poljoprivrednih centara po tome što je mahom ravničarski deo gde se sadi povrće, prezentovana je mehanizacija za tu namenu. Pa njima je najpotrebnija sadilica kupusa, sadilica luka, onda ćemo vadilicu krompira, jer oni sadaju dovoljno krompira i sve ono što bude potrebno, ovim oni će izraziti svoju želju na anketnim listovima sa kojima ćemo mi pokupiti sve njihove želje i formirati odbor koji će odrediti mehanizaciju koja će biti kupljena za njih. Ko finansira kupovinu te mehanizacije i kako oni mogu koristiti tu mehanizaciju? Ovu mehanizaciju finansira 80% grad Novi Pazar, 20% poljoprivrednici, mogu je samo zajednički koristiti. Da li mogu koristiti svi oni koji se bave poljoprivredom i povrtarstvom ili samo poljoprivrednici koji imaju registrovana poljoprivredna gazdinstva? Samo koji imaju registrovana poljoprivredna gazdinstva. Poljoprivrednik Zekirija Plojović iz Lukara bavi se sadnjom kupusa i kaže da su programi koje nude ova udruženja veoma dobri i korisni za sve poljoprivrednike. Ovo su sve dobri programi, dobre ideje, sad treba ih samo ostvariti. I ljudima, svima znači to dosta stvarno, jer drugše to sadite, ručno drugše. Ima ljudi koji sade tu i po 12, po 13 hiljada i više kupusa, tu i mojih kolega još, da je stvarno neophodno. Kako je istakao predsjednik Međuopštinske unije poljoprivrednih udruženja Ismet Sajtarić, svaki poljoprivrednik koji ima registrovano gazdinstvo može postati član unije i pozvao sve one koji nisu registrovali svoja gazdinstva da to učine i učlane se i na taj način sebi olakšaju nabavku opreme i mehanizacije za bavljenje bilo kojom granom poljoprivrede. Narodna biblioteka Dositej Obradović je u toku 2018. godine objavila 20 naslova, što je impozantan broj, naročito kada se ima u vidu da je godišnji prosek na nivou Srbije od 1 do 7 knjiga. Među objavljenim knjigama u izdanju Novopazarske biblioteke, pored beletristike, ima i naučnih radova, kao i tri školske lektire prevedene na bosanski jezik. Pričajmo priču, Suade Hodžić, futurološki pristup nastavi Filduze Prušević, monografija odeljenja 4.2 doktora Šefadila Spahića, ponor doktora Avda Ćeranića, ali i prve lektire na bosanskom jeziku samo su neka od ukupno 20 objavljenih dela u izdanju Narodne biblioteke Dositej Obradović. Imamo tri lektire objavljene na bosanskom jeziku u prevodu koje se prvi put na teritoriji Srbije pojavljuju. Zatim imamo još dva dela naučnog karaktera. Tu je Hivzo Gološ sa delom Kralj Stefan Uroš Prvovenčani, koje je
praktično izašlo prije neki mjesec. Onda imamo drugo izdanje sanđačkog frazeološkog rečnika dr. Abdullaha Mušovića i kao kruna na kraju svega imamo sabrana dela i komplet knjiga, komplet 8 knjiga spisateljice naše zavičajne Mevlude Melec. Za biblioteku, ali i grad Novi Pazar, ovo je izuzetan rezultat u oblasti izdavačke delatnosti, ističe Rebronja. Mi smo recimo u periodu od 2000 do 2005. godine objavili ukupno 7 naslova, a samo ove godine je u pitanju 20 naslova i to su iz različitih oblasti. Znači nije u pitanju samo beletristika, već smo uspjeli da po prvi put objavimo izuzetna dela naučnog karaktera, što pokazuje ne samo koliko je trud i napor biblioteke iskazan u ovom cilju, već pokazuje koliko ima i plodnih autora na ovom području. Kada se ima u vidu godišnji prosek bibliotečke i izdavačke delatnosti na nivou Srbije od 1 do 7 knjiga, 20 novih naslova u izdanju Novopazarske biblioteke je zavidan rezultat. Predstavnici Bošnjačkog nacionalnog vijeća obišli su Narodnu biblioteku Dositej Obradović kao jednu od 17 ustanova kulture od posebnog značaja za Bošnjake. Tom prilikom direktoru biblioteke uručene su značajne knjige iz izdavačke delatnosti Bošnjačkog nacionalnog vijeća i dogovorena je buduća saradnja. Predsjednik Bošnjačkog nacionalnog vijeća Esad Džuđo i dva potpredsjednika Sajed Kačapor i Esad Rahić razgovarali su sa direktorom Narodne biblioteke Elijasom Rebranjom o nastavku uspješne saradnje. Ja u ovom kontekstu moram da kažem da smo mi biblioteku, pored drugih 16 institucija u Sandžaku, proglasili za ustanova od posebnog značaja za Bošnjake, računajući na onu bošnjačku komponentu. Pa kažemo, ako je u Novoj Varoši 7,6% bošnjačkog stanovništva, mi želimo tu bošnjačku komponentu i u kulturnom centru, i u muzeju, i u biblioteci, da na neki način budemo podrška kao organ manjinske samouprave, u ovom slučaju oko i nabavke i obogaćivanje knjižnog fonda, oko nekih programa koji se dešavaju u okviru tih institucija, to je dakle 17 institucija, kultura od Nove Varoši do Novog Pazara koje smo mi proglasili za ustanove od posebnog značaja. Mi želimo da budemo podrška i servis tim institucijama. Formalno pravno imamo neka prava koje je zakonodavac prepoznao u smislu upravnih odbora tih institucija i želimo jednostavno da tu priču malo i obnovimo i naravno nastavimo. Nama je izuzetno značajno i bitno da ostvarimo punu saradnju i sa institucijom kakva je Bošnjačko nacionalno vijeće. Do sada smo na tom izdavačkom planu u okviru izdavačke delatnosti imali izuzetnu saradnju i ta saradnja traje, ja mislim, desetak godina na svim nivoima. Posebno je značajno što se mnoge aktivnosti Bošnjačkog nacionalnog vijeća i aktivnosti u okviru bibliotečko-informacione delatnosti podudaraju. Posebno kad je nastava na bosanskom u pitanju, biblioteka prati ono što ostvaruje kao pravo jednog naroda Bošnjačko nacionalno vijeće u oblasti obrazovanja i nastave i mi tom izdavačkom delatnošću u oblasti prevođenja lektire potpomažemo tu nastavu na opštu radost građanstva. Prilikom posjeti biblioteci, predstavnici vijeća poklonili su značajan broj vrednih knjiga iz izdavačke delatnosti Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Fond za stipendiranje Republike Turske i Ministarstvo obrazovanja ove zemlje zajedno sa Upravom za verske poslove raspisali su konkurse za stipendiranje studenata kao i onih koji žele da se usavršavaju u Republici Turskoj. Dva programa dostupna su i građanima Republike Srbije, a zainteresovanim iz Novog Pazara i ostalih gradova na usluzi Asocijacije maturanata Turske, ASMAT, za informacije i pomoć u vezi sa konkurisanjem. Zainteresovanim osobama na raspolaganju su dva programa stipendiranja. Jedan realizuje Direkcija za Turke u inostranstvu i srodne zajednice i Fond za stipendiranje, koji dodjeljuju stipendije za osnovne, master i doktorske studije stranim studentima i taj konkurs je otvoren do 20. februara.
Drugi program tiče se onih koji žele da se školuju za imame i hatibe u turskim medresama i koji žele da studiraju na teološkim fakultetima u Republici Turskoj. Taj konkurs za stipendiranje je također otvoren i traje do 31. marta. Način konkurisanja je putem apliciranja, putem linka na sajtu ovih državnih institucija Republike Turske. Svi zainteresovani mogu to aplicirati na ponuđenoj web adresi, a dalje postupak i informacije, znači sve informacije mogu dobiti ovdje u asocijaciji maturanata Republike Turske, a svakako i ambasadi Republike Turske u Beogradu gdje teče dalji postupak. Ovim programom Republika Turska studentima iz svih dijelova svijeta nudi mogućnost naknade za smještaj, obrok i zdravstveno osiguranje. Također plaćene su i avionske karte za prvi dolazak, odnosno povratak nakon završetka studija. Oni koji su do sada studirali prenose jedino pozitivna iskustva sa uslovima boravka i školovanja. Pogotovo ako se uzme u obzir da se radi o prestižnim edukativnim institucijama, srednjim školama, svakako fakultetima u raznim gradovima Republike Turske. Želim podsjetiti da su prvi studenti iz Srbije i okruženja na studije u Republici Turskoj otišli još novembra 1992. Vrata asocijacije maturanata ASMAT koja se nalaze u Novom Pazaru otvorena su za pomoć svim zainteresovanim osobama. Arhitektonski studio Arsa pobednik je konkursa koji je Kulturni centar Novi Pazar raspisao za uređenje letnje bašte te ustanove kulture. Odlukom stručnog žirija najbolja ideja i projekat nagrađeni su sa 80.000 dinara, drugoplasirani na ovom konkursu osvojio je 40.000, a kandidatu sa trećeplasiranim radom pripada 20.000 dinara. Kulturni centar Novi Pazar pobjednike konkursa, ove mlade ljude iz arhitektonskog studija Arsa, predstavio je kao pojedince koji mijenjaju zajednicu na bolje. Na pobjedničkom projektu naporno je radio cijeli tim studija Arsa, a ovo je njihov šampionski poduhvat. Naša osnovna ideja je bila da napravimo prostor za buduće mlade bračne parove, dakle da njihov najznačajniji trenutak u životima, dakle u početku njihovog zajedničkog života, ne bude vezan samo za kancelariju od 2 kvadrata u kojoj se prethodno stotine hiljada parova venčalo. Na samoj izradi konkursnog zadatka i samog projekta učestvovala je cela, dakle, kancelarija i svi mi ovde, čak i ja koji nisam arhitekta po struci, imao sam, dakle, neke svoje predloge i ideje. Sama ideja je bila takva da se prostoru da jedno novo ruho, dakle da se ono plemeni, osavremeni i da se toj celini, dakle, otvori i izlaz prema ulici koja gleda na samo srce grada i na sam gradski trg. Tako da sama nagrada koja je došla od strane Kulturnog centra je zapravo pokazatelj našeg dobrog rada, naše dobre ideje i naročito i izrazito smo zadovoljni jer smo svoju ideju prezentovali u svome gradu. Početkom ovog mjeseca njima je ukazana i velika čast kada im je saopšteno da je njihov projekat na međunarodnom konkursu za uređenje Savskog trga u Beogradu zauzeo visoko 4. mjesto te da im je projekat otkupljen za iznos od 5.000 eura. To je bio jedan međunarodni konkurs koji je bio izrazito zahtevan. Pre svega moramo reći da je za jedan mali studio posao, odnosno projekat od 28.000 kvadrata izrazito obiman. Mi smo dali sve od sebe i predstavili smo rešenje za koje smo smatrali da je jako bitno jer je Savski trg jedna žila kucavica grada Beograda. Arhitektonski studio Arsa prepoznatljiv je u Novom Pazaru i po društveno odgovornom odnosu prema zajednici, a novčano i stručno pomažu studentima arhitekture. Dvodnevni trening medijska pismenost i borba protiv online radikalizacije, ekstremizma i terorizma održan je početkom ove nedelje u Zrenjaninu za učesnike iz Novog Pazara, Tutina, Sjenice, Priboja i Prijepolja. Treningu su prisustvovali prosvetni radnici, novinari, predstavnici Centara za socijalni rad i organizacija civilnog društva, svi oni koji na direktan ili indirektan način rade sa mladima koji su najviše izloženi opasnostima na internetu. Projekat je realizovala Share fondacija iz Beograda uz pomoć OEPS-a i Britanske ambasade u Srbiji. Zbog čega je za mlade neophodno da budu medijski pismeni? Kako da prepoznaju govor mržnje na internetu i kako da se odbrane? Koja je uloga nastavnika i učitelja u osnaživanju đaka za život u digitalnoj eri? Kako da zaštitimo podatke na internetu? Koje su aplikacije najsigurnije za korišćenje?
Sve ovo su samo neka od pitanja na koje su odgovori mogli da se dobiju na treningu Fondacije Share održanom u Zrenjaninu. I negde je ideja bila da osnažimo lokalne aktere da dalje šire ovu temu, pre svega na nivou svesti, ali i dalje na nivou ekspertize, naravno. I mislim da smo uspeli dosta toga našeg znanja da prenesemo učesnicima, međutim takođe dosta lokalnog konteksta da naučimo od njih, što je nama izuzetno značajno, jer biti organizacija koja radi u Beogradu, ne uspevamo baš da svaki kutak Srbije pokrijemo na način na koji bismo želeli. Ma koliko da smo znali bilo šta na ovu temu, ispostavilo se da bukvalno ne znamo ništa. Toliko su nam saznanja mala, tako da predlažem ovaj vid nastave i svima koji mogu. Nadam se da ćemo uskoro ovako nešto imati i u Novom Pazaru. Zaista dosta neke nove stvari smo čuli koje su jako interesantne ovde na seminaru i pogotovo vezano za bezbednost mladi na internetu i uzroci i posledice i svega ostalog što internet pruža. Informacije i znanje koje smo dobili na ovom seminaru su od izuzetnog značaja za nas kao prosvetne radnike i naravno gledali smo, hajde kažem, da sve to više iskoristimo u nekom nastavnom planu i programu u budućnosti za kojim ćemo mi naravno da radimo sa mališanima. Gledali smo da izvučemo neke informacije koje su veoma bitne za naše mališane. Tu ima dosta pozitivnih stvari koje smo mi čuli. Trening medijska pismenost i borba protiv online radikalizacije, ekstremizma i terorizma održan je uz pomoć misije OEBS-a u Srbiji. Ovde imamo veoma raznovrsnu grupu u kojoj su učitelji, predstavnici centara za socijalni rad, kancelarija za mlade, medija i predstavnici civilnog sektora. Veoma su različite iskustva i perspektive koje su ovde razmenjene, kao i načini na koje je moguće obrazovati mlade kada su u pitanju medijska i digitalna pismenost. Veoma su značajne informacije koje su ovde dobijene kako u vezi sa pravima koje imamo na internetu, poput slobode govora, ali takođe i kada su u pitanju rizici koji i itekako postoje u digitalnom svetu. Nastavit ćemo da radimo u ovim oblastima i u narednom periodu. I u narednom periodu slični treninzi i seminari bit će održani u Novom Pazaru. U 19.30 važna utakmica košarkaša u Nišu igraju protiv Partizana u kupu Radivoja Koraća. Da, upravo tako, Zorane, vidjet ćemo večeras kakve će biti sreće protiv branioca trofeja. A mi nastavljamo s odbojkom. Novi Pazar nastavlja borbu za opstanak u Superligi. Sledi gostovanje Partizanu, koji je dobio obe dosadašnje utakmice u play-outu, ali je skoro 4 godine bez pobede nad Novopazarcima. Zbog pobede više, Partizan i Novi Pazar su u boljem položaju u odnosu na Spartak iz Ljiga i Valjevo 0-14. Trener Pazaraca Dejan Vulićević smatra da Partizan ima najpovoljniju situaciju pred 3 uzastopna meča u Beogradu, a 2 vezana trijumfa pokazuju i da su crnobeli u dobroj formi. Na nama je da probamo da damo sve od sebe, imamo malo sad teži raspored jer imamo 3 gostovanja. Naravno, sada smo na strani igrali lakše nego kući, uzdamo se u to. Ali dalje smo u nekom grču, vidjet ćemo koliko nam je značila ova pobjeda protiv Spartaka iz Ljiga. Dalje će to malo da nas opusti kad dođe utakmica s Partizanom ili smo i dalje u toj brizi za opstanak. Vulićević očekuje neizvesnu utakmicu, veruje da će njegovi zabranike služiti servis i da će ih ta činjenica približiti uspehu. Sredinom januara Pazarci nisu dobro servirali, ali su blokom stigli do pobjede od 3-1 nad istim rivalom u Beogradu. Partizan je skup igrača, nekih iskusnih i nekih mlađih. Znači, to je jedan izvanredan miks, gde im posebno ove zadnje 2 utakmice Bojan Janjić dosta znači u terenu. Znači, smiruje ih, daje im podršku, daje im direktna uputstva šta treba da rade i to oni sprovode u delo dosta dobro. Znači, sad možda mi imamo malo dužu klupu. Pobede posle drame, poput poslednje nad Spartakom iz Ljiga, često znaju da trgnu ekipu iz letargije. Da li je to slučaj i s Novopazarcima? Ne, na trenizima sve deluje isto kao i zadnje 2-3 nedelje. Mene to malo plaši, ali ne mora to ništa da znači.
Oni daju, oni protiv Liga, ja sam zadovoljan za laganjem i svem, ali vidi se i dalje da smo u grču. Da li većina ovih igrača, posebno koji su ovde igraju zadnjih par godina, nisu navikli da su u ovoj situaciji. Znači, to je veliki pritisak za igrače i na nama i stručnog štaba je da probamo da im pomognemo da prebrodimo tu krizu. Odbojkaška utakmica Partizan Novi Pazar na programu je sutra od 18 časova u hali Impuls. Rukometaši Novog Pazara dočekuju Rudar iz Kostolca u utakmici 16. kola Superlige, trećom pobedom u nizu izabranici Nedeljka Vučkovića dodatno bi se približili i play-offu. Levo krilo Pazarac Aleksa Maksić kaže da je atmosfera u ekipi kao i pred svaku utakmicu dobra. Stanje na tabeli nedvosmisleno govori da je domaćin veliki favorit. Novi Pazar je treći sa 20, a Rudar predposlednji 11. sa 8 bodova. Igram protiv ekipe koja već dugo igra zajedno, jedna iskusna ekipa, protiv koje je uvek nezgodno igrati, tako da ne trebamo ih nikako podceniti, jer oni imaju dobre igrače, predvođeni Miloševićem, kapitenom i Ticom, tako da moramo shvatiti ozbiljno tu utakmicu, a ako ju shvatimo ozbiljno, igramo onako kako mi možemo i znamo, mislim da ćemo sigurno pobediti. Koliko je trijumf u prošlom kolu u Kikindi, bilo je 26-24 za Novi Pazar, bitan za samopouzdanje u redovima debitanta u društvu najboljih. Bitno je dosta, zato što stvarno kako smo još krenuli utakmicu i nekako kroz celu nedelju nismo bili nekako sigurni da je to, tako da na kraju je dobro ispalo sve. Na oprez ipak upozorava činjenice da je Rudar u prošlom kolu slavio u Kostolcu protiv Maksićevog nekadašnjeg tima Partizana sa 25-24. Sigurno da jeste iznenađenje, ali sad već je sigurno da će oni, nije sigurno, ali pretpostavljam da će ostati u ligi, tako da, pogotovo u play-outu, mislim da su sad kvalitetniji od Mokre Gore i od Požege, možda čak i od Obilića, tako da smatram da će oni sigurno obezbediti opstanak. Oni ovde dolaze rasterećeni, tako da su možda čak i nekoj blagoj prednosti, ali sigurno da ne treba da bežimo od toga da smo favoriti ovoj utakmici. Juniorski reprezentativac stigao je zimus u Pazar, kako se snašao u novoj sredini. Super, bio momci su me prihvatili. Uglavnom igrao sam sa većinom momaka ovde, sa Zlajem, neke reprezentacije, Zlajem sam igrao u Plani, još ranije, tako da očekivao sam da će me prihvatiti lepo. Tako, super je, Vučko je dobar šef, dobro se radi, grad je fenomenalan, tako da zadovoljno sam. Novi Pazar i Rudar igraju u subotu od 18 časova u dvorani Pendik. Miljane, i klub malog fudbala gostuje u nastavku prvenstva. Da, i to drugi put uzastopno, posle Jastrepca iz Blaca, Četa Nenada Veljkovića ide na noge debitantu u ovom rangu ekipi Srpski iz Beograda. To je meč 13. kola prve futsal lige. Novopazarci su 5. sa 19 bodova, 3 više od domaćina koji zauzima 7. mesto na tabeli. Meč u hali sportova Ranko Žerevica zakazan je za subotu od 20 časova. Za kraj, fudbal, Novi Pazar pobedio u prijateljskoj utakmici Ulcinju ekipu Jezera iz Plava sa 1:0. Strelac jedino gola bio je Dženan Plojović u 65. minutu. Naredni rival Plavih je igralo, taj meč zakazan je za sutra od 14 sati. I ukratko o vremenskim prilikama. U Novom Pazaru nas očekuje oblačno vreme sa snegom sutra. Najviša dnevna temperatura 5 stepeni. Na nivou čitave zemlje pretežno oblačno i mestimično sa snijegom. Poslije podne prestanak padavina, a tokom noći i djelimično razvedravanje. Vjetar slab i umjeren, sjeverni i sjeverozapadni. U Novom Pazaru u petak oblačno sa snijegom, temperatura će se kretati od 2 do 5 Celzijusa. Duvaće blag sjeverozapadni vjetar brzinom 5 metara u sekundi, u Sjenici također snijeg i temperatura od minus 2 do minus 1. Vesti dana i na kraju dnevnika. Gradonačelnik Novog Pazara Nikad Biševac i predsjednici opština Sjenica i Tutin Hazbo Mujović i Kenan Hot sa privrednicima iz ovog kraja učestvuju na velikom ruskom investicionom forumu u Sočiju. Vlada Srbije donela odluku da se produži školski raspust za još nedjelju dana zbog aktuelne situacije sa gripom. Takvu odluku donelo i Novopazarsko gradsko veće. Žustra polemika u Prijepoljskom parlamentu. Na dnevnom redu nedavno hapšenje odgovornih u Centru za socijalni rad. Odbojkaši Novog Pazara gostuju Partizanu koji je dobio obe dosadašnje utakmice u play-outu. Sutra do 5 stepeni oblačno sa snijegom.
Toliko u ovom dnevniku Radio Televizije Novi Pazar. Više informacija možete naći na našem portalu. Hvala za pažnju i doviđenja.